Na centralnom gradskom trgu u Brčkom okupile su se žene iz Srebrenice i Podrinja kako bi podsjetile na genocid u Srebrenici i činjenicu da se 27 godina nakon završetka rata traga za ubijenim žrtvama. Među okupljenima i rođeni Srebreničani, ali sa trenutnom adresom u ovom gradu. Od 2004. imali prije ovdje kuće i tako smo došli, vratili se ovdje, ostala sama. Izgubila svoje jednog sina, čovjeka. Idete li do Srebrenice? Idem, obavezno. Kad god mi se pruži mogućnost, idem. Jedva čekam da idem. Rodom iz Srebrenice. Živim u Brčkom 46 godina. Izgubio sam oca i dva brata u Srebrenici. Izgubio sam mnogo braćine i familije. Protestne šetnje posvećene traganju za nestalim žrtvama genocida održavane su svakog 11. u mjesecu u Tuzli. Ovog puta odlučilo se otići u Brčko, a nastojaće se ovakvim skupovima u svim bosansko-hercegovačkim gradovima javnosti skrenuti pažnja na problem nestalih osoba. Mi smo odlučili u posljednje vrijeme da idemo od grada do grada, pošto znamo da je ovo Bosna i Hercegovina, srž Bosne i Hercegovine, da ovo nisu nikakvi entiteti, odavde smo krenuli. Mi svakog 11. opominjemo svijet na ono što se nama desilo i naše udruženje, kao i druga udruženja, borimo se za istinu i pravdu. U ratu u Bosni i Hercegovini nestalo je oko 35.000 osoba, za oko 7.000 njih se još traga. Porodice nakon učinjenog genocida su svakog mjeseca istrajne obilježavaju i opominju one koji su zadužene da sprovedu ovaj odluke svoje, da se pronađu nestali. Približava se godišnjica, znači 11. juli kada treba da bude ukop. Mi već imamo i te organizacione odbore, a imamo još i dosta neidentifikovani tijela, imamo još nekompletni tijela, imamo tijela koji još nisu pronađeni, imamo još kosti u koje čekaju da im se da ime. Brčko je grad u kojem su u prvim mjesecima rata počinjeni zločini, otvarani logori. Mi znamo da je u Brčkoj distriktu isto dosta stradalo Bošnjaka. Genocid je počeo 1992. godine, završio 17. jula 1995. u Srebrenici. Čekamo istinu, tražimo istinu, čekamo pravdu. Obradovan sam da su majke Srebrenice odabrale Brčko kao prvi grad u kome će boraviti, pokazujući time i nama ovdje Brčacima dodatno, dakle, koliko su predane posvećenje. Za 50 dana navršit će se 30 godina od miniranja mosta na Savi. To su prve žrtve rata u Brčkom. Mi tragamo za 57 naših, znači, Brčaka. Imamo neke nepravilne informacije da je negdje od 100 do 150 ubijeno na mostu. U Memorijalnom centru bošnjačkih žrtava u Brčkom ukopano je 196 Brčaka ubijenih u ratu, a na drugim lokacijama u distriktu i van grada još 111 civilnih žrtava.